Dobrodošli u Pressing. Prođe još jedna godišnica Dejtonskog sporazuma. Prođe još jedna godišnica Zavnobiha, ujedno i dan državnosti Bosne i Hercegovine. A ova zemlja, da parafraziram pjesnika Čarobnjaka, ide korak naprijed, nazad tri, tamo gdje smo ostali mi. Ovaj današnji datum nekad se slavio kao Dan Republike, Jugoslavije. Veličale su se tekovine Avnoja, a tek rijetki danas su se toga uopšte i sjetili. Vrijeme prolazi, vrtimo se u krug, događaju u Bosni i Hercegovini se ponavljaju. Svi kao da čekaju da se desi neko čudo, pa da ova država krene naprijed. Pošto ne znaju i ne mogu se dogovoriti kako naprijed, političari nas stalno vraćaju unazad. Ne slažu se o prošlosti, sadašnjosti, a kamoli o budućnosti. Pozivaju se na Dejtonski sporazum koji je donio mir i uredio strukturu države, ali i o njemu se ne slažu. Gdje smo, šta smo i kako dalje? Večeras pitam jednog od najiskusnijih političara na BH sceni, učesnika Dejtonskih pregovora, predsjednika Foruma parlamentaraca 1990 i bivšeg predsjednika Skupštine Republike Bosne i Hercegovine. Miro Lazević je u studiju Pressinga. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozdravu. I pozdrav gledalcima vaš. Jeste dobro, nismo se vidjeli već. Ima pa, dobro godine sam. I počinjenica. Dobro se osjećam, u formi sam. Bavim se politikom koliko hoću i kad hoću, a sve ostalo ide svojim tokom. Pratite naravno sve, pretpostavljam kao pa, i uvijek. Moram, pratim jer dugo sam u policiji, bez obzira što nisam sad aktivan u jednoj političkoj stranci, ali ne mogu bez politike. Pazite šta pričate večeras. Da, sad kad sam krenuo na emisiju, jedan naš zajednički prijatelj mi je rekao pazi dobro šta ćeš reći, šta ćeš govoriti. Zeznam me, drug jedan kaže šta se to dešava svako ko gosti u Pressingu, završi u tužilaštvu, nadam se da vi nećete nakon pa, ove emisije. Vidit ćemo. Duše niste na funkciji, pa eto vaše odgovornosti. Vidit ćemo, zavisi od pitanja i od moje odgovore. Aha, dobro. Ima li, gospodine Lazoviću, danas države Bosne i Hercegovine više ili manje u odnosu na ono kako ste u Dejtonu dogovorili prije 28 godina? Pa vidite, ako državnost jedne države ocjenjujemo po stanovništvu, po teritoriju, po organiziranom vlašću i sposobnošću te države da pravi kontakte sa drugim državama, onda se može reći da Bosna i Hercegovina, bez obzira kroz koje probleme je prolazila i sa kojim se problemima suočava, da potvrđuje tu svoju državnost i na unutrašnjem i na spoljnom planu. E sad je drugo pitanje, kakav je sadržaj te države? Da. I sadržaj te države u odnosu na referendumsko pitanje 1992. godine, jel, kada su građani izašli na referendum i glasali za nezavisnu, suverenu državu, ravnopravnih naroda i građana, današnja BH to nije. Dakle, ostao je samo okvir, ali je sadržaj tog okvira dosta haotičan. Dakle, popucale su društvene veze, društvo je duboko raslojeno, etnički podijeljeno, državne institucije slabe i neefikasne. Ja uzroke vidim prije svega u lošem ustavu Bosne i Hercegovine, to je aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, na formuli koju 30 godina živimo i koja se pokazala kao neuspješan eksperiment. I mislim da treba o tome javno govoriti. I niko ne smije da dirne u Dejtonski sporazum, može proći još 30, još 130 godina. Svi vide zapravo da ova Bosna i Hercegovina nije savršena struktura, da Dejtonski sporazum treba mijenjati, ali niko ne smije da pipne u njega. Pa kao da je sve to slovo. Pa smiju pipnuti, samo je stvar političke volje. Dejtonski sporazum je ambivalentan, znači dao je dovoljno prostora, prije svega taj aneks 4, jel, sadašnji ustav, dao je dovoljno prostora političkim strukturama, oni koji žele graditi Bosnu i Hercegovinu, reintegrirati njeno društvo i državu, da se bore za te ciljeve, ali je ostavio dovoljno prostora i onim snagama koji bi željeli političkim sredstvima realizirati ratne ciljeve. E, ko je uspješniji u tome? Ovi koji bi trebali da se bore za državu ili oni koji je uništavaju? Bojim se da su ovih 30 godina vode igru, da tako kažem, snage koje ne žele Bosnu i Hercegovinu kao stabilnu, funkcionalnu državu. Posljednjih 15 godina utakmica se odvija, bit ću potpuno otvoren, između Republike Srpske i države Bosne i Hercegovine. U toj utakmici neko mora biti poražen.
neko mora biti politički poražen. Mm-hmm. Ja se nadam da će to biti Republika Srpska na način da će morati sve blokade koje forsiraju ovih zadnjih 10-15 godina i te kočnice koje prave prema parlamentu Bosne i Hercegovine, državi Bosne i Hercegovine, da će one morati biti otklonjene. Zašto to govorim? Ako Bosna i Hercegovina ulazi u proces evropskih integracija, hoće li to biti sad 5. septembra da se digne ta ručna kočnica, odnosno da se spusti ta ručna kočnica, da Bosna krene, vidit ćemo, da krene naprijed, vidit ćemo, a ako se ne digne, onda faktički ostaje još prostor u kome će se te bitke odvijati. Dakle, Dejtonski mirovni sporazum je došao do svog, po meni, došao do svog finiša. Prije svega mislim na aneks 7. I on jeste i privremenog karaktera. Tako su nam i govorili 95. u Dejtonu. Ponavljam tu rečenicu koju je Holbrook izgovorio. Morat ćete živjeti najmanje 10 godina sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, odnosno aneksom 4. Poslije će doći vrijeme za njegovu promjenu. I možda je to vrijeme bilo 2006. tačno 10 godina, jel, kada je bio onaj aprilski paket koji je pao, Amerikanci podigli ruke od nas, prepustili nas pasivnoj Evropi, u taj međuprostor ubacio se ruski interes i sada, poslije agresije Rusije na Ukrajinu, Amerika i Zapad se začudili. Šta se to dešava? Dakle, morat će se i pojačati aktivnost međunarodne zajednice prema Bosni i Hercegovini, odnosno u regionu. I u tom kontekstu očekujem da će i domaće političke snage pod pritiskom međunarodne zajednice morati mijenjati svoju politiku, morati mijenjati svoju retorku. Tu prije svega mislim na prostor Republike Srpske. I u tom kontekstu očekujem, optimista sam, kao što sam bio i 92. godine i dan danas sam optimista. Ova država je stoljetna. Ali je poslije Dejtona u jednom tranzicionom periodu kao krhka država. Dakle, dobili smo jednu građevinu koja je na lošim temeljima. I ta građevina podrhtava ovih 30 godina jer stoji na lošim temeljima. Te temelje treba mijenjati i uskladiti sa evropskim principima i standardima. Nikad nije dosta priče o tome kako, evo prije tačno 28 godina, jeli, su se odvijali pregovori u Dejtonu. Vi ste jedan od rijetkih živih svjedoka tih pregovora. U jednom od prethodnih emisija rekli ste mi da ste vi zapravo u Dayton došli na gotova rješenja. Da je već bilo dogovoreno da se ukida Republika ispred imena Bosna i Hercegovina, a da je već bilo odlučeno da će postojati Republika Srpska u budućoj ustavnoj strukturi Bosne i Hercegovine. Je li vam tada rečeno kad, gdje, kako i zašto se to već odlučilo, pa ste vi došli na gotova rješenja u Dejtonu? Pa vidite, mi smo 1994. prihvatili Vašingtonski sporazum. Dakle, konstituisana je bila federacija na pola teritorija države BiH kao Federacija Bosne i Hercegovine i sjećam se da sam tada kao učesnik tih dogovora, bio je Haris Silađić i Ivo Komšić ispred BiH delegacije, upitao Charlesa Redmana zašto se daje ime Federacija BiH samo za pola moje države, šta je sa drugim dijelom države. Mm-hmm. Bojim se da smo stavili potpis na stvaranje Velike Srbije. Kako sam to rekao, to je bio tajac. Kako to mislite? Pa rekao, Kninska krajina je pod okupacijom, Zapadna Slavonija je pod okupacijom, pola Bosne i Hercegovine je pod okupacijom, a mi dajemo naziv Federacija BiH. Charles Redman je rekao, ovo je prva faza, u drugoj fazi će teritorij pod kontrolom Karadžićevih snaga biti uguran u Federaciju BiH i onda će se čitava država zvati Federacija BiH. I ja, barem, sam došao u Dayton sa tom pretpostavkom da ćemo u Daytonu proširiti federaciju na cijeli prostor kao federaciju kantona. Međutim, s čime smo se suočili? Prvi dana je bila svađa u našoj delegaciji jer je Holbrook rekao imate Federaciju BiH i imate Republiku Srpsku. Otkud sad Republika Srpska? Skupština koju sam ja vodio nikad nije razmatrala taj prijedlog. Predsjedništvo Republike BiH, kojim sam i ja pristao, nikada nije razmatralo taj prijedlog. Dva dana smo se mi prepirali otkud Republika Srpska, koje je prihvatio. Nijedan državni organ nije prihvatio, ali je to smirivo malo, a da bi Holbrook rekao, džabe trošite vrijeme, to je već dogovoreno. Je li vam Holbrook rekao ko je to prihvatio? Pa to je prihvaćeno kasnije, za nas sve kako. To je biti prihvaćeno 8. septembra 1995. godine u Ženevi. Potpisao je to Šačirbej po dogovoru sa Alijom Izetbegovićem. A da vama ništa nije? A nama nije. Ja nisam znao. Možda je neko znao, ja nisam znao. Ja ne znam da li je Haris znao i on je bio u delegaciji. Tako da je Holbrook rekao imate ta dva entiteta, vidite šta možete izvući na nivou države da državu napravite stabilnom, funkcionalnom, da može opstati. I čitavi 20 dana u Daytonu je bila borba
kako ojačati državu BiH. A jeste pitali vi tada ili posle Aliju Izetbegovića zašto je to krio od vas, članova delegacije i tada najviših dužnosnika državnih? Pa ja moram reći da sam ja to dugo tragao kako je došlo do Republike Srpske. Ko je to prihvatio? I tek sam saznao iz nastupa Hajrudina Somuna, koji je javno, ja mislim da čak možda i na vašoj televiziji o tome govori, koji je bio ambasador 1995. godine u Ankari. I on je ispričao javno kako je došlo do toga. Da je Holbrook došao iz Beograda, nakon razgovora sa Miloševićem, pod pritiskom, odnosno pod utiskom tih razgovora i zaustavljanja rata, a podsjećam vaše gledalce da je išao Clinton u drugi mandat, Americi je trebao jedan sporazum kao što je ovaj da se napravi, i da je Ali na Aliju vršio pritisak do 2-3 sata ujutru, da je Alija rekao Šačer Bej, nek to ide. E to nek ide, mislim da i sada to nek ide, ta ruka i ta laka rečenica, da te posljedice toga živimo ovih 30 godina. Je li se moglo tada više uraditi za državu? Dakle, da, prije samih dejtonskih pregovora, a boga mi i tokom pregovora koji su trajali tri sedmice. Pa morate shvatiti da je to bilo vrijeme rata i da mnogo toga se dešavalo iza scene. Armija je časno borila se da očuva što veći broj slobodne teritorije ili da vrati slobodnu teritoriju. Podsjećam vaše gledalce da neposredno pred Dayton je armija oslobađala ogroman dio teritorija i došla je pred Banja Luku. I ovo ću reći, dakle, pred ulazak armije u Banja Luku došao je Holbrook sa američkom administracijom. Svi su tu bili, pokojni Christopher, pokojni Holbrook i svi važni ljudi. I Holbrook je tada rekao gospodinu Izetbegoviću, predsjednik Clinton misli da Banja Luka ne smije pasti. I odvojio Izetbegovića na samo da porazgovaraju tamo. Vratio se, vidio sam po Aliji da je promijenio lik, da je zabrinut. Sutradan je armija stala pred Banja Lukom. Dakle, to je bio dogovor da se može krenuti na organizaciju Dejtonskog mirovnog sporazuma jer je bila teritorija podijeljena 49-51%. Dakle, to su sve igre bile, diplomatske igre koje mi nismo znali. Šta se dogovaralo sa Tuđmanom, šta se dogovaralo sa Miloševićem, to je sve vješto vodio, jeli, robustni diplomata Richard Holbrook. Šta je on govorio Ali? Nama nije govorio na predsjedništvu sve ono što je govorio u nekim trilateralnim razgovorima Tuđmana, Miloševića i Alije. Tako da smo mi u Daytonu bili iznenađeni sa nekim stvarima. I čitav period smo se borili da, tako kažem, da napravimo neku funkcionalnu državu. Ali evo sad se prisjećam dok mi ovo postavljate. Ja sam bio tada najmlađi i u finišu tih razgovora. Ja sam tražio da li je, kada se pravila konačno ta crta, da što više bošnjački sela i hrvatski ostane u Republici Srpskoj, a srpski sela i teritorija ostane u Federaciji BiH sa primjedbom da ćemo na taj način brže reintegrirati BiH državu. Ali ja mi je odgovorio ovako, citiram od riječ do riječ. Miro, ja znam dobro šta ti misliš i to je dobro, ali ja sam star čovjek i za svog života hoću da učinim ono što mislim da je mom narodu najbolje. Poslije te rečenice šta sam mogao? Dakle, eto vas mlađi, pa poslije ovoga ispravljajte krive drine. To je bila završetak rečenice. I evo, te krive drine ispravljamo ovih 30 godina i teško ih ispravljamo, ali mislim da opet, bez obzira na sve probleme, Bosna ima svoju budućnost. Hoćete reći da je tada, mislim, evo, neke od stvari koje ste sada rekli su nove, iako, mislim, mnogo toga su i naši gledatelji pročitali i čuli o pregovorima u Daytonu, ali da u suštini Ali Izetbegović, ako vas ja dobro razumijem, više, na osnovu te rečenice koju ste sada citirali, više vodio računa o položaju, o statusu Bošnjaka u budućoj strukturi Bosne i Hercegovine nego o samoj Bosni i Hercegovini. Pa može se i tako reći. Premda ja razumijem njegovu poziciju. On je bio i državnik, ali i vođa muslimana, Bošnjaka, jel tada? I on je bio razapet između, da dobro, tako kažem. Dobro, ali je bio predsjednik predsjedništva. Bio je predsjednik predsjedništva i on je vodio brigu i o državi, da se sačuva država, ali da se sačuva i status Bošnjaka u toj Bosni i Hercegovini koji će biti po njemu tako organiziran da neće biti opasnosti od njegovog, evo, nestanka, kao što je to Karadžić prijetio za skupštinskom govornicom. Još jedno pitanje koje, žao mi je što Alija to nije usvojio, moju sugestiju, da se u Dejtonski mirovni sporazum ubaci zabrana prodaje nekretnina, kuća 15 godina poslije Dejtona.
Za ti 15 godina splasnuli bi strahovi, došlo bi do relativizacije odnosa, ljudi bi se nakon 10-15 godina bez bojazni vraćali na svoje prostore i time bi se Bosna i Hercegovina bolje sačuvala. Međutim, nije ni to. Ni taj vaš predlog nije prihvaćen. Nije ni to prihvatio, tako da je to ostalo. A zašto? Pa ne znam sad zašto, to je sad teško pitanje zašto, ali eto, ja sam imao neku viziju kao socijaldemokrata da se Bosna i Hercegovina mora sačuvati. Bio sam protiv etničkih podjela od starta od 90. godina do dan danas i furao sam, da izvinete na izrazu, tu politiku. Dakle, politiku integracije, politiku koja neće razvajati narode. Ipak, kad sve ovako nakon svog iskustva razmislim, ipak su nacionalne partije nešto drugo od građanskih partija. Koliko god oni prizivali... I ovi derivati nacionalnih partija. Koliko oni god govorili da su za građanske partije, oni moraju djelima pokazati da su za to, a ne riječ. I evo, skoro 30 godina nakon tih dejtonskih pregovora, Bosna i Hercegovina danas tu gdje jeste. Izgleda li vama uopšte moguće, gospodine Lazoviću, da se okupe svjetski državnici na nekoj novoj međunarodnoj konferenciji o Bosni i Hercegovini na kojoj bi se donio neki novi sporazum za Bosnu i Hercegovinu? Ja ne vjerujem u neku novu konferenciju, premda je bilo i ti prijedloga zadnjih 10-15 godina da će biti nekakav Dayton 2 i tako dalje, ali je činjenica da ovakva Bosna i Hercegovina ne može ući u Evropsku uniju, ne može postati članica NATO-a i to je nedavno generalni sekretar NATO-a Stoltenberg u Sarajevu rekao. Sa ovakvim uređenjem Bosna i Hercegovina ne može ući u NATO, pogotovo ne može ući u Evropsku uniju. Postoje uslovi pred Bosnom i Hercegovinom. Postoje presude suda za ljudska prava iz Strasbura. Dakle, nije potrebna nikakva nova konferencija. Potrebno je samo da se implementiraju presude suda za ljudska prava u sadašnji ustav Bosne i Hercegovine i konfiguracija i politička situacija, psihološka situacija će se promijeniti. Ali jedna nije provedena. Neke su stare čak više od 10 godina. Da, evo, imamo i najnoviju slučaju. Kovačević, za koju visoki međunarodni dužnosnici kažu, kad bi se ona provela, to bi izazvalo dodatnu nestabilnost na BiH sceni. To je gospodin Schmidt rekao u svom pismu u Savjetu bezbjednosti. Ja sam napisao jedan post na društvenim mrežama da se on mora odrediti. Je li smatra da presuda Kovačević će dovesti do nestabilnosti političkih odnosa ili će se morati implementirati, što je izjavio 5 dana poslije. Da će sve presude suda za ljudska prava iz Strasbura, pa i presuda Kovačević, morati biti implementirana. I ja ga pozivam da svoju aktivnost i OHR, međunarodna zajednica, u ovom narednom periodu vode u cilju implementacije tih presuda. Na kraju, to onaj nama obećao, sad govorim u ime civilnog sektora, posljednji susret koji smo imali sa Schmidtom prošle godine, tad nam je rekao u njegovoj rezidenciji da će 23. godina ova proteći u aktivnostima OHR-a i pritisku na političke aktere da se implementiraju presude Suda za ljudska prava iz Strasbura. Ali nijedna nije. Ali nijedna. Niti ima naznaka da će biti jedna, pa barem eto prva Sejdić Finci. Pa one će se morati implementirati sve. One su i u ovih 14 uslova. Dakle, oni su prihvaćeni i potpisani od svih aktera, i od predstavnika HNS-a, i od Milorada Dodika, i od opozicije i pozicije u Briselu prošle godine. E sad, samo treba stvoriti takve političke uslove, ali prije svega pritisak Brisela i međunarodne zajednice, da se krene u realizaciju toga. A otpori su ogromni, jer su svjesni nacionalni lideri i etničke politike, ukoliko se provede te presude, onda etničke politike odlaze na margine, a na prijestolje dolazi građanski koncept vlasti. Aha, e pa to je hoću da vas pitam. Kad i ako se provedu presude Evropskog suda za ljudska prava iz Strasbura, hoće li onda Bosna i Hercegovina postati građanska država? Ma, sad ima puno turbulencija oko toga šta je građanska država BiH. Kad se pomene građanska, od nas se naježe jeli, i Dragan Čović i Milorad Dodik, pa i Milanović u Zagrebu, koji govore da je građanska država nestanak Bosne i Hercegovine, da je građanska država zabluda i tako dalje.
Država... Da oni govore o tome da kad bi bila građanska država, onda bi Bošnjaci kao najbrojniji narod majorizirali Hrvati. To nije uopšte tačno. To uopšte nije tačno. Treba napraviti državu na bazi referendumskog pitanja. Dakle, ravnopravni naroda i ravnopravni građana na cijelom prostoru. Dakle, država punih ljudskih prava i sloboda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine je potrebna Bosni i Hercegovini da tako država bude konstituisana i kao takva može ulaziti u Evropsku uniju. Građansko i nacionalno se ne potiru. Oni se dopunjuju. U meni kao pojedincu, kao individui. Sazdan je i moj etnički identitet, i vjerski identitet, i kulturni identitet. Ako se zaštiti moje individualno pravo, zaštićeni etnički, i vjerski i svaki drugi identitet. Prema tome, oni koji su protiv građanske BiH siju zablude. Naša javnost nije, da tako kažem, organizirana ni politički svjesna da prepoznaju te laži i manipulacije koje se dešavaju od strane etničkih politika. Danas sam pročitao jednu Orvelovu rečenicu koji kaže što više društvo upada u laž, sve ljudi više mrze one koji govore istinu. I mi smo zaista u jednom takvom stanju. Malo je ljudi koji su u stanju suprotstaviti se etničkim liderima, etničkim politikama i onda oni na neki način postaju marginalci. Ali tu dolazimo do jednog paradoksa. Dakle, sve ove presude bi trebalo da izglasa parlament Bosne i Hercegovine. Da. Znači, svi ti etnopolitičari o kojim vi sada govorite bi trebali glasati protiv sebe. Pa... Dragan Čović kaže za sebe i za HNS da su oni lideri evropskih procesa. Ako ste to, a ja želim da vjerujem da jeste, onda ćete morati prihvatati te evropske principe i standarde. Dodik će se tome opirati jer je njegova politika drugačija. Ona nije samo iz njegove glave. Tu politiku vodi i Putin i vodi i Vučić. I u tom kontekstu on će imati otpora. Iako je do 2002. godine, pošto ja Dodika znam, isto razmišljao koji ja. I govori o građanskoj BiH. Zašto se je okrenuo na drugu stranu, to on zna, znamo i mi, ali vidit ćemo... Da, sjećamo se Dodika iz tog perioda. Jeli, ova, a zašto se okrenuo na drugu stranu? Pa mislim da je ušao duboko i shvatio je. Dodik je vispren političar. Dodik je sposoban političar. Nemojte da podcjenjujemo njegove sposobnosti. Meni je žao što on svoju energiju nije usmjerio u jačanje države BiH. Bio bi lider na ovim prostorima. Otišao je u te nacionalne vode, shvatio je da se preko etničkih politika, preko nacionalizma može dugo vladati, ali nije shvatio da će pad tih politika biti bolan. I taj pad čini mi se da dolazi. I žao mi je što je to tako, jer ga znam iz prijašnjih dana. Više bi volio da je svoju energiju usmjerio u socijaldemokratsku, da tako kažem, ideju koju je forsirao, a ne u etničku i nacionalnu politiku. Čini mi se ili on to sam od sebe uradio pa ili je navođen bio da promijeni potpuno tu svoju politiku? Da je problem ovdje SANU 2. Taj projekat koji je 2012. godine donešen, Dodik ga redovno, revnosno provodi, ne samo on, već i Vučić i svi srpski političari. To je projekat koji nije zvaničan projekat srbijanske politike, ali ga provodi. A taj projekat podrazumijeva da, između ostalog, nisam ga u potpunosti pročitao, ali sam segmente neke vidio, prije svega u odnosu prema Bosni i Hercegovini, Bosnu i Hercegovini treba negirati, treba govoriti stalno da je ona sastavljena iz dva entiteta, što Dodik to redovno čini. Treba onemogućiti sastavljanje srbijanskih političara što više sa zvaničnim predstavnicima države BiH, a susrete sa predstavnicima Republike Srpske učiniti po državnom protokolu i tako dalje. Treba negirati zločine koje su učinjene od strane Srbije. Treba kriti svoje zločince, veličati svoje zločince, a naše borce, odnosno pripadnike armije, hapsiti i suditi, što je bio i do sada slučaj u Srbiji i tako dalje. Dakle, sve te politike su usmjerene da se Bosna i Hercegovina destruira kao država. Zašto to rade? Vjerovatno ovaj srpski svet, koji je drugi naziv za Veliku Srbiju, koji se još uvijek nadvio kao sjena iznad Bosne i Hercegovine, iznad Crne Gore, iznad Kosova, on lebdi. I dok se te sjene ne otklone, nećemo se lako suočiti sa... A čekajte, koji je to dokument iz 2012? Taj SANU 2, to je Srpska akademija nauka i umjetnost. Postoji SANU 1 i SANU 2. Kao što postoji i HAZU. HAZU 2022. godine, koji je isto problematičan prema Bosni i Hercegovini.
A u tom dokumentu se kaže, između ostalog, to su mediji prenijeli, da treba stvoriti treći entitet i da legitimno predstavljanje treba maksimalno forsirati. I to je upravo ovo što HNS radi. Dakle, imate dvije akademije koje su na neki način svojim stavovima problematične za Bosnu i Hercegovinu i imate treću akademiju koja je naša, bosansko-hercegovačka, koja šuti. Koja šuti i koja nema adekvatnog odgovora na te dvije akademije, niti ima određeni memorandum koji bi motivirao i političke strukture u Bosni i Hercegovini, civilni sektor, medije, akademske zajednice u odbrani tih principa. I ja pozivam evo u akademsku zajednicu Bosne i Hercegovine da smogne snage, znanja, sposobnosti, da sjedne da napravi neki memorandum, kako ćemo ga zvati. Kakav bi taj odgovor Bosne i Hercegovine na to trebao biti? Pa trebao bi biti na bazi referendumskog pitanja. Dakle, Bosna i Hercegovina ravnopravnih građana, svih naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Pravac NATO, pravac Evropska unija. Građanska i sekularna država u kojoj će se zaštititi i etnički i vjerski elementi na način koji će omogućiti da Bosna i Hercegovina funkcioniše kao država u kojoj će se povjerenje između etničkih skupina, između naroda, između građana polako vraćati. Čekajte, samo još kratko da vas vratim na ovo. Vi tvrdite dakle, da postoje akademije, da postoje dokumenti Srpske akademije nauka i umjetnosti s jedne strane i Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti s druge strane u kojim se utire pravac za djelovanje politika tih država prema Bosni i Hercegovini, ako sam vas dobro razumio. Da, upravo tako. HAZU je 22. maja, čini mi se, ne, u maju 22. godine, to je prošle godine, donio taj memorandum. To sam pročitao u medijima i zabilježio sebe. Dakle, treći entitet treba stvoriti i legitimno predstavljanje maksimalno forsirati. A SANU 2 već dugo se provlači. Politike vladajuće to provode? Pa, vidite sad, hrvatska politika, odnosno zvanična hrvatska politika, to zbog svog članstva u Europskoj uniji ne može provoditi na način kao što je to memorandum zacrtao. Ne može se forsirati treći entitet. Treći entitet je ugašen. Udruženi zločinački poduhvat osudom ove šestorice je faktički eliminisao mogućnost formiranja tog trećeg entiteta. I Plenković i njegova politika mora slušati Brisel. Dakle, ja hrvatsku zvaničnu politiku ne tretiram kao opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Nego? Tretiram je kao politiku koja će treba i može pomoći Bosni i Hercegovini na njenom putu ka Evropskoj uniji. Pa evo, Hrvatska jeste jedna od šest zemalja Evropske unije koje je maksimalno insistiraju. Oni ostaju još na ovom legitimnom predstavljanju koje, ja ne znam šta ono znači, kako bi se ono provelo, ali sam pristalica da se razgovara o promjenama izbornog zakona i izbora članova predsjedništva. Nek se sjedne na stol, nek kaže HNS šta hoće, HDZ, nek kažu druge političke stranke šta hoće i nek se nađe neko rješenje koje će omogućiti da u parlamentu ono bude usvojeno. Sve drugo je tlapnja i sve drugo je neizvjesnost. Hoće li biti usvojeni ovi evropski zakoni? Evo, petog, da, već naredne sedmice idu svi u Brisel, pa bilo je neke očekivanja da bi do samita Evropskog vijeća zapravo 14. mogli biti usvojeni tri zapravo zakona iz ovog paketa, što bi moglo biti dovoljno Evropskoj uniji da i formalno donese odluku o početku pregovora o članstvu sa Bosnom i Hercegovinom, ali po svemu sudeći to će sačekati mart. Pa mislim da je ovaj sastanak u Briselu 5. decembra redovan sastanak koji svake godine organizira Brisel sa našim liderima. Prošle godine je bilo, čini mi se, u Sarajevu jedan takav skup. Ja bih volio da na ovom sastanku 5. decembra Bosna i Hercegovina dobije da se otključa taj pregovori sa Evropskom unijom, da dobije taj status. Nisam siguran jer ništa nije urađeno. Jedino da neki geopolitički interesi, veći interesi nas dovedu pred ta vrata. Ali više sam sklon vjerovanju da će to ipak biti u martu iduće godine. Jer do sada, kad pogledamo naše vlasti, koliko god stvarali iluziju da smo nešto dobro napravili, ima tu određeni pomak, a moram biti i optimista. Mislim da nisu ovi zadnji mjesec, dva sa politikom Milorada Dodika uskladili određene zajedničke poteze. Dakle, ta politika je
problem. Ona je naznačena i u evropskim deklaracijama, odnosno rezolucijama kao problem. Da li će sad 5. decembra se to otvoriti na jedan drastičniji način prema Bosni i Hercegovini, prije svega prema Republici Srpskoj, Milorad Dodik će biti tamo prisutan. Vidjet ćemo, volio bi da se desi ta pozitivna stvar i da od 5. decembra kažemo otvoreno su pregovori sa Evropskom unijom. Nudi Evropska unija i ozbiljan finansijski paket od 6 milijardi eura. Procjene su da bi Bosni i Hercegovini mogla pripasti milijarda eura za reforme. Hoće li im to biti dovoljan mamac da aktivno krenu u ispunjavanje tih evropskih uvjeta? Pa vidite, ja mislim da kod trojke, evo da je tako nazivam, nema problema. Oni jesu za to. Problem je prije svega politika Republike Srpske. Oni moraju spustiti kočnice, oni moraju promijeniti svoj pristup, oni moraju shvatiti da s ovom bahatom svađalačkom politikom, ne samo unutar Bosne i Hercegovine, već i u regionu, s Evropskom unijom, s američkom administracijom, ništa neće postići. Materijalna sredstva, bolji prosperitet, veće plate potrebno i građanima Bosne i Hercegovine i građanima i Federacije Republike Srpske. Secesionistička politika navodi se u dokumentima Evropske unije kao ozbiljan problem za Bosnu i Hercegovinu, a evo nedavno i generalni sekretar NATO-a o tome govorio. I evo već koliko ima, kako je Dodik neprekidno na vlasti, mislim nekih 17 godina. To se nekako poklapa s ovim što vi govorite, 2006. pad aprilskog paketa, Amerikanci digli ruke. Par mjeseci prije toga čini mi se da je Dodik došao na vlast, zapravo na premijersku poziciju, ako se dobro sjećam, u Republici Srpskoj. I svih ovih godina od političara iz Sarajeva, a boga mi i od međunarodnih predstavnika, slušamo, ma Dodik priča samo priču, treba ga pustiti, ništa on to neće realizirati, šuplja je to priča, umorit će se on. A Dodik sve vrijeme govori, ma naviknut ćete se vi. Hoće li se prije Dodik umoriti ili će se ovi koji ga pravdaju i relativiziraju to se naviknuti? Pa Dodik se neće umoriti. Ja sam već rekao da je on političar koji ima izuzetnu energiju. I on je sposoban političar. On ima krajnje ciljeve koji su dugoročni. Ti ciljevi su usklađeni sa nekim drugim politikama izvan Bosne i Hercegovine. Dakle, da bi on promijenio svoju politiku, mora doći do promjene politike prije svega u Srbiji. Hoće li to biti 17. decembra na ovim izborima da se konstituiše neka nova vlast koja će mijenjati svoju politiku prema Bosni i Hercegovini, ostaje da se vidi. Dakle, Dodik zavisi od Srbije, zavisi, čini mi se, i od Putina. Iako, evo, najavljuje novi susret s Putinom. Pa ne znam, trebao je do sad već otići po njegovim izjavama koje je davao u prethodnom periodu. Ali mislim da je i to, kako bi rekao, politika koja ne može dovesti do prosperiteta ni Republike Srpske, ni srpskom narodu, nešto može donijeti dobro. Dakle, ovdje Bosna i Hercegovina, evo i sa dva ovakva entiteta kakvi jesu, može, ako se postigne politička volja i od strane Republike Srpske i od federacije, u federaciji ona i nje ima, napraviti iskorake za opšti boljitak svih građana Bosne i Hercegovine. To Dodik mora uraditi, a ne bahato i samouvjereno kopati dalje rovove između etničkih. Kako vam se snalazi trojka, kako lideri trojke u ovom odnosu sa Dodikom i Čovićem, koji, mora se priznati, jesu politički vukovi? Kako vam izgledaju lideri trojke u tom odnosu, u toj koaliciji na državnom nivou? Pa plivaju to je da tako u tom vrtlogu snalaze se, premda u startu sam bio skeptik s obzirom da znam Dodika i znam to iskustvo. Oni su prema Dodiku zauzeli jedan pasivan i defanzivan stav, nadajući se da će Dodika učiniti bolji. Tim svojim stavom su primirili, da tako kažem, i Šmita, i Brisel, i OHR, uvjeravajući da su u stanju držati Dodika pod kontrolom. Međutim, desilo se to što se desilo. Dodika ne može niko držati pod kontrolom. On hoće uvijek da ide korak naprijed. On hoće uvijek da vuče poteze bijelim figurama. Sad u ovo zadnje vrijeme, zadnji mjesec, dva, pokazuje se, da tako kažem, taj verbalni sukob, evo da tako kažem, neću reći još konkretan sukob, ali verbalni sukob između lidera trojke, prije svega Dine Konakovića i Dodika. Dino mu odgovara na način kao što Dodik
to traži i tu je sad zapelo. Onda imamo istupe pojedini ministara javnosti koji su još više, da tako kažem, usložili političku scenu u Bosni i Hercegovini, pa da ovdje kaže ništa se neće usvojiti. Da, konkretno od tog ministra odbrane Helez. Da, od tog ministra i tako dalje. Ili ništa se neće usvojiti dok se Ustavni sud ne stavi na dnevni red i tako dalje. Ništa se neće usvojiti dok se ne vratimo na izvorni Dejtonski mirovni sporazum. Sve su to izjave koje koče te procese. I to otežava put trojke. A ja podržavam taj pristup koji evo govori i lider SDP-a. Samo razgovor može donijeti rješenje. Dobro, idemo na pauzu, vidimo se za nekoliko minuta. Evo nas nazad u presingu, Miro Lazović, bivši predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, predsjednik Foruma parlamentaraca 1990, sociolog, večeras gost presinga. Rekoh u uvodu, puno godišnjica u proteklih nekoliko dana, te godišnjica Dejtona, te godišnjica Zavnobiha, Dan državnosti. I evo na samu godišnjicu Zavnobiha ponovo prepirke, ponovo tvrdnje da je, ne znam, bilo ovoliko Srba u partizanima, ovoliko Bošnjaka, muslimana, niste vi bili na ovoj strani, mi smo bili na onoj, pa zabrane. Ne znam da se to ranije dešavalo, zabrane obilježavanja dana državnosti, evo konkretno u Mrkonjić gradu, zapravo gdje se i desilo to zasjedanje Zavnobiha prije 80 godina. Kako ste vi to doživjeli? Pa moram reći da mi je bilo žao i krivo da što je došlo do tih zabrana, pogotovo do okupljanja u zgradi Zavnobiha u Mrkonjić gradu. A tužan sam zbog toga što svo ovo vrijeme državni zakoni dijeli ovu državu. I to je problem Bosne i Hercegovine. Državni zakoni bi trebali da integrišu, da spajaju ljude, da slavimo sve i od... Tu govorite o državnom zakonu o praznicima. Da, o državnim praznicima. Dakle, treba donijeti zakon o državnim praznicima koji će ujedinjavati ove prostore, koji će spajati narode, a ne da nas dijeli. U knjizi Ubilački identitet Amina Molaufa je fino zapisano. Nijedan narod, bilo koji, ne smije više obožavati svoju istoriju nego svoju budućnost. Dakle, budućnost se može u kontinuitetu prošlosti nadograditi. Šta hoću da kažem? Potrebno je sjesti u državnom parlamentu i donijeti državni zakon o praznici. Pa kako? Evo, koji bi to mogli biti državni praznici? Pa ja sad ne znam. Evo da ste vi sad u državnoj koaliciji, šta biste predložili? Koje dane kao državne praznike? Mislim da je jedan od značajnih datuma u novijoj istoriji Bosne i Hercegovine 22. maj, kada je po prvi puta Bosna i Hercegovina primljena u Ujedinjene nacije, dobila svoju stolicu i to je, da tako kažem, pečat ove države. Taj datum može se uzeti kao značajan datum koji treba uvesti u državne praznike. Postoje još drugi datumi koje se trebaju staviti na sto. Ali treba postići političku volju. Ono što Republika Srpska radi nije to što može dovesti do zajedničkog dogovora. A podsjećam vaše gledaoce da je u 1993. godine Momčilo Krajišnik, koji je vodio tadašnju skupštinu na Palama, ta njegova skupština ukinula je Zavnobih. Donijeli su odluke da ukidaju Zavnobih. Koja glupost? Kada se neki istorijski fakat činjenica može ukinuti. Ali to su oni uradili s aspekta koji se danas reflektovao zabranom organiziranja i obilježavanja Zavnobiha. Dakle, oni imaju druge ciljeve. Ali ako ćemo čuvati ovu državu u Bosnu i Hercegovini, onda moramo gledati malo u budućnost. Jel vi mislite da je zapravo ovogodišnja zabrana obilježavanja Dana državnosti i godišnjice Zavnobiha samo incident ili će se to ponavljati i u narednim godinama? Pa ovo je sad bio incident. Zavisi od prodržavnih stranaka, evo da tako kažem. Ja često govorim da Bosna je jača i od svojih unutrašnjih i spoljnjih neprijatelja, protivnika, upotrebim tu riječ. Ali da bi bila jača, mora i se okupiti ne pro-bosanske, ja taj naziv ne rabim, nego govorim pro-državne stranke, koje će jasno
pokazati na kojim ciljima želi graditi Bosnu i Hercegovinu i odgovoriti adekvatno protivnicima Bosne i Hercegovine. Pa kad je u pitanju i državni zakon o praznicima i svi drugi, sva druga otvorena pitanja. Treba li 21. novembar biti državni praznik? Po meni 21. novembar može biti dan mira. Može biti dan mira za cijeli prostor Bosne i Hercegovine, jer 21. novembra u Daytonu je zaustavljen rat. I to može biti datum koji će se obilježavati. Da li treba ući u zakon o državnim praznicima kao državni praznik, ne znam. Ali treba biti dan mira. Dakle, to može biti značajan datum koji je zaustavio rat i stabilizirao, da tako kažem, sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini. 1. mart, 25. novembar. Pa 1. mart je rođendan ove države. Bez obzira što ga oni ne prihvataju, on je datum koji je prihvaćen i u sadašnjem ustavu. Ono što Dodik govori i iz Republike Srpske, ne postoji državni zakon. Postoji. Pa u sadašnjem ustavu postoji kontinuitet propisa, tako piše, jel? Da sve odluke, svi zakoni koji nisu ušli u ovaj sadašnji ustav Bosne i Hercegovine ostaju da važe. A mi smo zakon o državnim praznicima donijeli u Skupštini Republike BiH u ratu u zgradi predsjedništva, čini mi se, u maju 1993. godine. Zakon o državnim praznicima, dakle 25. novembra, 1. mart kao dan. Znači, svi zakoni koje je donijela Republika Bosna i Hercegovina važe dok se ne donesu novi. Dok se ne promijene, doslovno piše, dok se ne promijene u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Zato ja pozivam, sjedite, dogovorite se, stavite na sto, predložite te datume pa da vidimo. Pa tu ujedno i odgovor onima koji kažu nema Bosne i Hercegovine zakona o praznicima. Apsolutno. Pa ima pa dok se ne donese novi. Dakle, ovo je taj zakon dok se ne donese novi. Nek uzmu kontinuitet propisa, ustavu je, bit će im jasno. 21. novembar je praznik u Republici Srpskoj i kaže neki dan Dodik zapravo da tog dana ne slavi se toliko datum parafiranja Daytonskog sporazuma nego međunarodno priznanje Republike Srpske. Međunarodno priznanje. Republika Srpska je u Daytonu jedan od entiteta Bosne i Hercegovine. Dakle, Bosna i Hercegovina je promijenila svoj naziv. Nije više bila Republika Bosna i Hercegovina, već Bosna i Hercegovina, čija je konfiguracija ili teritorijalna organizacija, se sastoji od dva entiteta. I to je dakle, nije to međunarodno priznanje Republike Srpske, nego verifikacija nove organizacije Bosne i Hercegovine u kojoj je Republika Srpska i Federacija BiH. Preskočio vas je neki dan Dodik, mada su vas ranije prozivali političari iz Republike Srpske, ali Dodik je ponovo vrlo grubo i ružno napao Bogića Bogićevića i profesora Mirka Pejanovića. On je sebi umislio da ima ovlaštenja da izdaje certifikate ko je pravi, a ko krivi Srbin. Kažem, i vas su ranije političari iz Republike Srpske prozivali srpskim izdajnikom. Ne prestaje s tim. Pročitao sam tu Dodikovu izjavu i mislim da mu to nije trebalo, zaista. On mora shvatiti da postoje ljudi, pojedinci koji drugačije misle od njega, koji neće da se etnički svrstavaju, koji razmišljaju i sekularno i građanski i koji nisu opterećeni etničkim politikama. Dakle, moraju se uvažavati ti pojedinci, jer ako bi se svi svrstali u etničke kaveze što Dodik hoće, onda bi se izgubio te ljudske slobode. Dakle, individualnost pojedinca bi se izgubila. I to je taj problem što oni nas stalno guraju u etničke kaveze. I Dodik sa svojom retorikom kopa rovove umjesto da zatrpava rovove koji su do sada iskopani. I to je nešto što mu ne priliči. Mislim da će se on stiditi te izjave veoma brzo. Naslušali smo se ranije i certifikata koje pravi kolažni Bošnjak, Hrvat. Umisle sebi ljudi to da smiju tako raditi. Vi ste, gospodine Lazoviću, mislim da je sad vrijeme ovo da vas pitam, kritizirali gradonačelnicu Sarajeva, Benjaminu Karić, zbog njenog stava o pločama postavljenim na mjestima zločina u Sarajevu. Rekli ste i napisali javno da na vijećnici Sarajevskoj umjesto sadašnjeg, citirat ću, na ovom mjestu su srpski zločinci zapalili nacionalnu i univerzitetsku biblioteku, treba da stoji pripadnici vojske Republike Srpske. Šta se s tim dešava? Gradonačelnica je rekla da za njenog mandata te promjene neće biti.
Također, evo i ovo, vi ste tražili i kritizirali je zašto na ploči na kazanima stoji zauvijek ćemo se s tugom i poštovanjem sjećati naših ubijenih sugrađana. Zašto ne stoji da su zločine nad sarajevskim Srbima počinili pojedini pripadnici 10. brdske brigade armije BiH? Moju inicijativu, da, upravo ste to, ja sam dao jedan na društvenim mrežama jedan tekst jer me to strašno ljutilo, jer kao neko koji je proveo rat u Sarajevu i koji zna šta se dešavalo, smatra da samo istina može koristiti Bosni i Hercegovini, nama Bosancima i Hercegovcima i Bošnjacima prije svega. Samo istina. Dakle, od istine se ne može pobjeći, niti se smije pobjeći. A natpisi, pogotovo na kazanima, je bježanje od istine. Dakle, moja inicijativa koja je usvojena jednoglasno u gradskom vijeću prije 5 godina, da se promijeni natpis na vijećnici, nikada nije sklonjena. Zašto? Mislim, još uvijek postoji ta odluka. Postoji ta odluka u gradskog vijeća. Ali nije provedena. Nije provedena. Nije provedena zbog isteka našeg mandata. Bila je formirana komisija i tako dalje. Ali što se tiče, i smatram da to treba na neki način sjesti trezveno, naći natpise koji će odgovarati istorijskim činjenicama. Što bi to promijenilo kad bi na vijećnici umjesto srpski zločinci stajalo pripadnici Vojske Republike Srpske? Ma ne kažem ja da treba stajati pripadnici Vojske Republike Srpske. Nek stoje istorijski utvrđene činjenice u skladu sa Haškim presudama. Haški sud je ocijenio paljenje vijećnice i paljenje na adekvatan način. Dakle, izvući određene činjenice iz te presude i staviti je na vijećnicu. A što se tiče kazana, ja mislim da je ono sramotno da se samo sa onom jednom rečenicom, poetskom rečenicom, pobroje ljudi, a da se ne kaže koji ga je ubio. Pa sramotno je da niko od porodice pobijenih ljudi ne dođe već 3-4 godine kako ta ploča stoji, da obilježi i da vidi mjesto gdje su stradali njihove porodice. Gospođa Benjamina Karić, gradonačelnica, mora pitati zašto to radi. Dakle, ponavljam, nama je potrebna samo istina. Na istini dolazi pravda, na pravdi dolazi praštanje i pomirenje i onda se može ići u budućnost. Nemojte da ponašamo predstavnike Republike Srpske koji kriju svoje zločince i veličaju svoje zločince. A što je još bitno da na ploči kazanama stoji ova rečenica? Dakle, te nevine civile, građane Sarajeva, ubili su pojedini pripadnici 10. motorizovane brigade armije Bosne i Hercegovine koji su odlukom predsjedništva Republike BiH u oktobru 1993. godine uhapšeni i sudski procesuirani. To je ta rečenica koja pravi distancu od Republike Srpske i Srbije koji kriju svoje zločince, veličaju svoje zločince, a mi imamo istinu pred sobom, imamo moral, imamo etiku koja je tolika da prihvatamo da se suočimo sa zločincima iz vlastitih redova. Čuvamo dignitet države BiH, čuvamo dignitet državnog organa, predsjedništva Republike BiH i čuvamo čast i moral armije BiH. Je li vam odgovorila gradonačelnica Karić na ovaj vaš zahtjev? Nije, nisam ja tražio odgovor, ja sam samo... Vi ste podsjetili praktično na odluku. Tako, ja sam javno to napisao, bilo je reakcija od ljudi, zvali su me svaka čast, tako dalje, ali adekvatnog odgovora. Mene malo čudi što je SDP. Rukovodstvo SDP-a nema ovaj pristup o kojem ja govorim. Ono je moralno na neki način reagirati već i sugerisati Benjaminu da to promijeni. Ja evo i sad pozivam da ona sama pokrene tu inicijativu oko izmjene ploče na kazanima. Biće puno stvari u našu korist koji će se kasnije odvijati. Bilo je odbijanja nekih dužnosnika, posebno srpskih, iz Bosne i Hercegovine da dođu u vijećnicu zbog natpisa srpski zločinci. Pa dobro, vidite, meni taj natpis, ja ga, kako bih rekao, to je natpis koji je donešen u ratu i on tako stoji. Ja nemam ja otpora prema tom natpisu. Ja znam da su to zločinci srpskog naroda uradili i tako dalje. Ali ja kao političar govorim, puno bi adekvatniji, politički profitabilniji za Bosnu i Hercegovinu, za ovaj prostor je bio da se napišu istorijske činjenice. Hipoteka paljenja vijećnice mora stajati na organima Republike Srpske, čiji su vojnici zapali to, takozvani, tada se nije bilo tako dalje. Dakle, tu te stvari Benjamina ne razumije.
Dakle, politika je osjetljiva djelatnost. Djelatnost koja otvara prostore, koja otvara dijalog, koja otvara vizije. A nemojmo se zatvarati još dalje. To je ono što smo pričali o tom etiketiranju, o tim sertifikatima. Da ne bude sad, evo, Miro traži promjenu natpisa na vijećnici i na kazanima zato što je Miro Srbin. Ma evo, što se tiče Mire, nek ostane vječito i jedan i drugi natpis. Ja govorim kao Bosanac i Hercegovac, kao političar koji hoće sutra da se gradi neko zajedništvo, da se otvaraju perspektive, ne da robujemo dalje, da gazimo u rovovima koje je neko drugi iskopao. Pa valjda mladi ljudi, ona Čosić, onaj gradonačelnik istočnog Sarajeva, trebaju sjesti i vidjeti šta je sklonio onu ploču o Ratku Mladiću tamo na Vracama. A Benjamina, ti promijeni taj natpis koji će odgovarati istini. Pa onda vidite šta možete dalje uraditi. To su poteze koji se očekuju od mladih ljudi, od mladih lidera, jel, kako ih nazivaju. A ne Stani Vuković što tamo otvara Draži Mihajloviću onaj spomenik. To su nazadne politike. Ha, tako je, kako je. Evo nas na kraju emisije. Hoću još da vas pitam ovo oko vaše aktivnosti u organizacijama civilnog društva. Vi ste imali već susret sa sličnim organizacijama iz Hrvatske. Uskoro ćete sa organizacijama civilnog društva iz Srbije. Velike su to stvari, ali pita li vas iko, evo, kad se vi skupite organizacije civilnog društva, to Bosna i Hercegovina Hrvatska, pa Bosna i Hercegovina Srbija, sluša li vas iko šta vi tu pričate? Pa mi smo pokrenuli te aktivnosti prije dvije godine. Moram reći da su naše aktivnosti rezultirale pojačanom interesovanošću međunarodne zajednice. U OHR smo do prošle godine bili stalni gost. Ja sam imao to zadovoljstvo da na sjednici PIK-a prezentiram stavove civilnog vijeća. To su bile one principe oko promjene Ustava BiH i moram reći da poslije toga je bio određen, da tako kažem, kontakt, učestvali kontakt sa međunarodnom zajednicom. U međuvremenu smo organizirali sa Hrvatskom. Vesna Pusić je dovela jednu respektabilnu ekipu u Sarajevo. Imali smo dva dana tu konferenciju i donijeli zajedničke stavove koji odgovaraju Bosni i Hercegovini na način da će Hrvatska pomoći njenom putu u Evropsku uniju i tako dalje. Predstavili su se kao prijatelji Bosne i Hercegovine, što nam je bilo važno. Ti zaključci su prezentirani i u hrvatskoj javnosti, a sada 8. decembra to organizujemo sa predstavnicima civilnog društva Srbije ovdje u Sarajevu, u hotelu Evropa i nadamo se da će isti zaključci i ti razgovori, da tako kažem, rezultirati međusobnim razumijevanjem i dogovorom oko toga kako i na koji način vidimo budućnost u regionu, a prije svega Bosne i Hercegovine. I to je pitanje, hoće li vas ko čuti? Već zaključite, ali eto vi... Pa mediji će biti tu, bit će pres konferencija poslije toga, pa čuće ko... Barem sa svoje strane iznosite stav vrlo jasan u budućnosti i Bosne i Hercegovine, ali i odnose u... Vidite, Amire, mi ne možemo napraviti građansku državu na političkim, kako bi rekao, samo političkim pristupom. Dakle, građanska država se može napraviti ako građansko društvo postoji. I mi pokušavamo te pokidane veze na neki način uspostaviti. Jer nema građanske države bez društva koje će biti građansko. Ako to prepustimo političarima, sumnjam da će to biti brz proces. Još za kraj, šta ćete vi s politikom? Kažete, niste trenutno aktivni nigdje. Zovu li vas lokalni izbori naredne godine? Pa ja moram reći da sam imao pred opšte izbore poziva s više strana. Zaista nisam prihvatio. Zove li vas vaš SDP? Nekadašnji SDP. Vaš. Pa vidite, ja sam socijaldemokrat i ne mogu ništa biti. Na kraju 1992. godine jedan sam od osnivača ovoga SDP-a. Bilo je nekih kontakata, međutim, sadašnji lider nije našao za shodno da me kontaktira. Ima kontakata i od drugih političkih stranaka, zovu me, ali ja ne mogu ništa drugo biti. Lijevi ili zovu i desni? Lijevi, građanski. Pa zvali su me i desni, moram priznati. I zvali su me i desni i stranke centra, evo da tako kažem, pogotovo pred opšte izbore, ali ja mogu samo biti socijaldemokrat. Dakle, ne mogu ništa drugo biti. Izdao bi sebe ako bi sad otišao u neke strukture koje meni i ideološki ne pripadaju. Socijaldemokratija svakako treba da bude integrativni faktor u ovom društvu, je li? Ona bi trebala da bude i moja aktivnost u ovih proteklih godina je protekla u tome da se socijaldemokratija okupi na jedno mjesto.
jer ona je integrativna. Ona je najsličnija Bosancu i Hercegovcu. Ona je najsličnija vjerskom opredeljenju naših, bez obzira bili pravoslavci, jer zastupaju iste etničke i moralne vrijednosti kao i pravi vjernici. Dakle, socijaldemokratija može biti ta ideja koja će biti prihvatljiva, ali nju moraju forsirati adekvatni ljudi, adekvatni kadrovi. Zbog okupljanja, ako sam ja dobro shvatio, su vas i izbacili. Tako je, tako je. To je nešto što je mene iznenadilo. Iako je to bila kongresna odluka kongresa SDP-a, jednoglasno i jednoglasna odluka glavnog odbora nakon toga da se ide u ujedinjenje sa DF-om. Željko Komšić koji je napravio pismo u dva navrata i prihvatio da se zove SDP i da se DF i SDP ujedine pod nazivom SDP-a, mi krenuli razgovore oko tog ujedinjenja. Ovo sadašnje rukovodstvo nas isključi. I mene, i Ivu Komšića, i Lagumđi, i tako dalje. Emira Zlatara, Rahmetli, Hakiju Meholjića, koji je bio lider SDP-a i sačuvao SDP u Srebrenici, i njega se isključilo. Dobro, evo nas na kraju. Hvala vam, poštovani gledatelji. Pressing je završen. Vidimo se naredne srijede.